Dobar vam dan iz studija informativnog programa O kanala. Ja sam Maida Spahić. Evo što izdvajamo iz dnevnika. Bivši učenici, prijatelji i poznanici opraštaju se od žrtava monstruoznog ubistva u Sanskom mostu. Sanski most donio odluku o proglašenju trodnevne žalosti. Pred domaćim vlastima je nova prilika za usaglašavanje reformske agende, ali ubrzani pomak čini se nemogućim. Izraelske snage intenzivirale napade širom Gaze. Među ubijenima najveći broj žena i djece. Potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar unutarnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da su jutros granični organi Bosne i Hercegovine obavijestili graničnu policiju Ljubovija da se tokom noći na Drini prevrnuo čamac sa ilegalnim migrantima. Migranti su iz Srbije pokušali da pređu rijeku između mjesta Drlača u općini Ljubovija i Orlice u općini Zvornik. Odmah po prijavi, na mjesto nesreće upućeni su pripadnici policije i sektora za vanredne situacije, te se trenutno intenzivno pretražuje rijeka i priobalje. Prema riječima migranata koji su došli do obale, u čamcu je bilo oko 25 osoba, a policija i vatrogasci spasioci zatekli su na obali 18 osoba, od kojih je troje djece, navodi se u saopćenju MUP-a Srbije. Do sada je pronađeno 8 tijela, a za ostalima se još uvijek traga. Područje općine Bratunac, policijski službenici granične policije BiH su, poduzimajući redovne aktivnosti nadzora, evidentirali događaj u kojem su za sada nepoznate osobe sa teritorije Republike Srbije u BiH pokušale prokrijumčariti veći broj osoba ilegalnih migranata. Prema za sada raspoloživim informacijama, u jednom momentu došlo je do prevrtanja čamcem u kojem se nalazio veći broj osoba. O svemu naprijed navedenom obavješteno je tužilaštvo BiH, te se u ovom trenutku poduzimaju sve mjere i radnje na rasvjetljavanju ovog događaja. Šok, tuga i očaj od jučer vladaju u Sanskom mostu, mirnom gradiću u kojem se jučer dogodila nezapamćena tragedija, monstruozno trostruko ubistvo u prostorijama mješovite srednje škole. Domar škole Mehmed Vukalić jučer je u mješovitoj srednjoj školi u Sanskom mostu iz automatske puške ubio tri osobe. Ubijeni su direktor ove obrazovne ustanove Nijaz Halilović, koji je ujedno bio i SDP-ov vijećnik u Sanskom mostu, profesorica engleskog jezika Gordana Miđan i školska sekretarica Nisveta Kljunić. Vukalić je, nakon što je počinio ubistvo, pokušao izvršiti samoubistvo. Tom prilikom je sam sebi nanio teške povrede, te je transportovan u Univerzitetsko-klinički centar RS-a u Banjoj Luci. Nakon što je završen uviđaj u općoj gimnaziji u Sanskom mostu, mjestu gdje se dogodio zločin od kojeg se ledi krv u žilama, policija izvršila i pretrese vozila, kao i stambenih i popratnih objekata, što je potvrdio Adnan Beganović, portparol MUP-a Unsko-sanskog kantona. Nakon jučerašnjeg trostrukog ubistva u gimnaziji u Sanskom mostu, oglasilo se i Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta ovog kantona, koje je obećalo pomoć svima onima kojima je potrebna nakon ove nezapamćene tragedije. Sanski most je donio odluku o proglašenju trodnevne žalosti nakon što je jučer počinjeno ovo brutalno ubistvo, odnosno tri ubistva uposlenika opće gimnazije u ovoj općini. Trostruki ubica iz Sanskog mosta, Mehmed Vukalić, koji je hospitaliziran u UKC-u RS-a, pokušao je izvršiti samoubistvo i trenutno je svjestan i buden. Smo ušli u operacionu salu, zbrinuli povrede. Pacijent je stabilan posle operacije. Sada je u intenzivnoj njezi i očekujemo da, da sve bude dobro i da brzo ide na odjeljenje i da ostane stabilan i da prođe bez nekih posljedica po zdravlje. Federalna uprava civilne zaštite organizirala je pokaznu terensku vježbu pod nazivom Koordinacija i odgovor na nesreću 2024, koja je održana na području starog kamenoloma na Nišićkoj visoravni u općini Ilijaš. Ovaj događaj provodi se u suradnji sa Uredom Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Područje Nišićke visoravni jutros je bilo epicentar hipotetičkog zemljotresa. Scenarij je to za zajedničku terensku vježbu koja je održana u organizaciji Federalne uprave civilne zaštite.
U tom scenariju, nakon zemljotresa magnitude 6,1 po Richteru, u općinsku službu općine Ilijaš zaprimljen je niz dojava građana o nastaloj šteti, te brojni pozivi u pomoć. Nakon usklađivanja općinskih i federalnih štabova civilne zaštite, uslijedila je akcija. Dva žirokoptera vršili su izviđanje iz zraka te procjenu stanja na terenu, kada je uočen sumnjiv predmet. Jedinica za urbano traganje i spašavanje, zajedno sa psima tragačima, pretražila je teren te našla jednu osobu u životnoj opasnosti i dvije kojima je potrebna medicinska pomoć. Nakon pružanja prve medicinske pomoći osobi u životnoj opasnosti je bio potreban transfer helikopterom oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Vježbi je prisustvovao i ambasador Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johan Sattler, koji je istakao da su nakon poplava 2014. godine shvatili koliko je važno biti dio Evropske zajednice, nakon čega je Bosna i Hercegovina postala punopravni član mehanizma Evropske unije za civilnu zaštitu. Na vježbi se nalazio i ministar vanjskih poslova BiH Elmedin Konaković, koji je naglasio važnost usklađivanja domaćih procedura, procesa i aktivnosti sa evropskim. Nakon obavljenog terenskog dijela vježbe iz Federalne uprave civilne zaštite su postrojali učesnike i izvršili izlaganje specijalističke opreme koja se koristi u hitnim slučajevima. Među njima je i zadnji model drona sa priključenom termalnom kamerom koji se koristi za noćne pretrage, a može jako dobro izdržati i najekstremnije vremenske uslove. Među opremom je jedan od najsavremenijih skenera koji detektuje i najmanji metal koji se nalazi ispod zemlje, što pruža najveću sigurnost deminerima da neće doći do propusta. Tu su i rezačica betona sa dijamantskim lancima, dvije kamere za probijanje kroz uske pukotine u ruševinama, od kojih jedna sadrži i mikrofon, pomoću kog se može uspostaviti komunikacija sa osobama koje se nalaze u urušenim dijelovima. Pokazan je i uređaj za prisluškivanje zvukova ispod ruševina, kojim se može uočiti i najmanje pomjeranje ili vibracija ispod zatrpanih dijelova. Pokazna vježba bila je dobra prilika da se utvrdi usklađenost između ostalog vojnog i civilnog sektora, jer su vježbi prisustvovali i predstavnici NATO-a. A pred domaćim vlastima je nova prilika za usaglašavanje reformske agende, ali ubrzani pomak čini se nemogući. Prije mjesec odjeknula je vijest da je Bosna i Hercegovina ostala bez 70 miliona eura prve tranše iz plana rasta za Zapadni Balkan. Reformska agenda nije dostavljena Evropskoj komisiji. Bosna i Hercegovina još nije dostavila konačnu reformsku agendu Evropskoj komisiji. Prva rata plana rasta može biti isplaćena tek nakon što reformska agenda bude dostavljena i formalno usaglašena od strane Evropske komisije i Bosne i Hercegovine. Nastavljamo ohrabrivati vlasti BiH da bez daljnjih odlaganja dostave reformsku agendu. Komisija će nastaviti da pruža podršku nadležnim organima da po potrebi završe posao. U informacijama dostupnim javnosti tvrdi se da je novi rok do kraja radne sedmice, no zvanične potvrde iz Evropske komisije nema. Većina reformi je usaglašena. Za Republiku Srpsku bile su sporne tačke koje se tiču ukidanja entitetskog veta i Ustavni sud Bosne i Hercegovine. One su na kraju i uklonjene iz agende. Iz SDA i četiri kantona koja predvodi ova stranka nisu dali saglasnost. Veliki problem ovog čitavog procesa sa novim planom za rast jeste u tome što građani i javnost u Bosni i Hercegovini nije iznenađena nivom haosa ili međusobnog optuživanja koji vlada među političarima u Bosni i Hercegovini, ali mislim da je, barem za mene, veliko iznenađenje, jedan novi nivo nespripremljenosti Europske komisije i strane Europske unije za ono što je ovaj proces trebao biti. Čerimagić kaže da je plan rasta najavljen kao lijek za probleme i u Bosni i Hercegovini i u regionu, kao instrument koji će potaknuti reforme. Međutim, ono što imamo, evo već skoro deveti mjesec, jeste jedan potpuno netransparentan proces. Ne znaju se rokovi, izbacuju se različiti rokovi kao finalni rokovi, onda se sve odužuje, produžuje, dokumenti se čuvaju u striktnoj tajnosti.
Ćerimagić smatra da vremena za BH političare i usaglašavanje još uvijek ima, ali da bi se to desilo, međusobnom optuživanju mora doći kraj. Šteta bi bilo i za građane i Bosne i Hercegovine, ali i za Evropsku uniju i vladajuće političare, da sve propadne zbog nepostizanja saglasnosti za preostalih 2% reformi. Predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto smatra da oni koji blokiraju usaglašavanje agende moraju pokazati više odgovornosti za političke procese u našoj zemlji. Nakon dugogodišnjeg procesa sada je napokon moguće pokrenuti voz zvani obnova stare željezničke stanice na Iliđi. Priču donosi naš Mersad Cijarić. Zadnji voz za putnike na ovoj željezničkoj stanici možete i pretpostaviti da je davno prošao. Ali zadnji voz za njenu obnovu i rekonstrukciju još uvijek nije. U stvari taj voz se tek zahuktava. Stara željeznička stanica na Iliđi dugo je tema razgovora i pregovora oko toga šta bi ona trebala biti. Idejni projekti nadogradnje postoje od ranih 2000-ih godina, ali sve do danas jedina riječ koja je mogla opisati te napore je stagnacija. Stagnirala je i sama stanica. Nakon požara i urušavanja krova 1996. godine, objekat je prepušten na milost i nemilost vremenskih prilika. Za to vrijeme njene ukrasne drvene grede i krovni prozori, tipični za alpsku arhitekturu austro-ugarskog doba, ipak su vrijedno čuvali duh i historijski značaj ovog objekta. Stanica je vremenom postala i stambena zgrada, a u jednom trenutku u 7 stanova unutar nje živjelo je 7 porodica. Pored stanova unutar stanice nalazili su se i poslovni prostori, a mi smo razgovarali sa jednim od vlasnika. 2003. je ovo bilo predmet privatizacije i ja sam ušao u to u privatizaciju i kupio ovaj prostor, jer ovo je bilo dijamante. Dijamant je ovo kupio 81. Ja sam radio dijamantu, eto tako da sam bio na neki način vezan za ovo. Ali da bi općina ispunila uslove za dalji razvoj ovog objekta, potrebno je da općina postane potpuni vlasnik objekta. Tako je zajedno sa otkupom prvih stanova od strane općine otkupljen i njegov poslovni prostor. Sigurno si lijepe uspomene neke veže. Pa veže, provedeš tu 20 godina života, rada, znate. A što je tu, šta ćemo? Ipak, jedan od prvih preduslova za pomicanje sa nulte tačke bio je dobijanje saglasnosti od strane željeznica Federacije BiH da željezničku stanicu daju općini na upravljanje. Nakon toga smo potpisivali jedan za drugim sporazume nakon odluka općinskog vijeća i otkupili smo sve stanove i ovaj poslovni prostor koji je bio u sklopu željezničke stanice i na zadnjoj sjednici općinskog vijeća smo dobili posljednju odluku kada je u pitanju rješavanja imovinsko-pravnih odnosa da potpišemo ugovor za otkup posljednjeg stana i sa tim smo općina Iliđa postaje vlasnik tih prostorija unutar željezničke stanice. Otkupom posljednjeg stana sve je spremno za ulazak u sljedeću fazu procesa. Sada slijedi faza dogovora i pregovora, vjerojatno ćemo se obratiti i nekim stranim ambasadama, obratit ćemo se i nekim vjerojatno drugim međunarodnim organizacijama koje će sigurno pokazati interes da i one postanu dijelom rekonstrukcije stare željezničke stanice s obzirom na njenu važnost i vrijednost. Tako, nakon dugogodišnjeg procesa, sada je napokon ponovo moguće pokrenuti voz zvani obnova stare željezničke stanice na Iliđi. Najmanje 19 Palestinaca, uključujući žene i djecu, ubijeno je u napadima koje je izraelska vojska izvela tokom noći u raznim dijelovima pojasa Gaze. Izraelska vojska otvorila je vatru na šatore Palestinaca u dijelu Han Yunisa u regiji Mevasi, gdje se nalaze mnogi raseljeni Palestinci. U gradu Beit Lahiju na sjeveru pojasa Gaze 11 Palestinaca je ubijeno, a mnogo je ranjeno u bombardovanju kuće porodice Hamud. Zdravstveni izvori navode da su tijela ubijenih u izraelskim napadima dovezena u bolnicu Kamal Adwan i da su među njima većinom žene i djeca. Hiljade Palestinaca pobjegli su iz dijelova Deir el-Balaha dok je izraelska vojska izdavala nove naredbe za evakuaciju, a njene snage napredovale dublje u prenapučeni grad. Dok se u američkom Chicagu nastavlja kongres demokratske stranke, hiljade demonstranata marširalo je do područja gdje se održava ovaj događaj tražeći hitan prekid vatre u Gazi i prekid američke podrške u oružju Izraelu.
Kongres Demokratske stranke počeo je u ponedjeljak, a demonstranti traže da Sjedinjene Američke Države prestanu podržavati Izrael i obustave američku pomoć u oružju. Demonstranti su se sastali u Union Parku u centru grada, neko vrijeme skandirali parole, a zatim krenuli prema centru gdje se održava kongres. Demonstranti su uzvikivali slogane Sloboda Palestini i Stop genocidu. S druge strane, policija Chicaga oštro je intervenirala protiv demonstranata i poduzela opsežne sigurnosne mjere. Ronioci koji tragaju po trupu luksuzne jahte koja je potonula kod Sicilije u Italiji našli su tijelo petog putnika i nastavit će potragu za još jednom osobom koja se vodi kao nestala. Spasilačke ekipe iznijele su vreću s tijelom na obalu u luci Porticello, dok su ronioci nastavili potragu za šestom nestalom osobom. 4 dana traje pretraživanje trupa jahte na dubini od 50 metara. U ponedjeljak, oko 4 sata ujutro, brod je udarila, kako pretpostavljaju ekipe civilne zaštite, morska pijavica Tornado, kakav se dešava iznad mora pri nagloj promjeni vremena poslije jake vrućine. I za kraj priča o robotima. Pametniji, agilniji, humanoidni roboti zablistali su na svjetskoj konferenciji robota u Pekingu. Pristupačni, pametniji, agilniji, humanoidni roboti ističu tekuću svjetsku konferenciju robota 2024 u Pekingu, na kojoj kineski izlagači pokazuju svoj napredak primjenom moćnih modela, kao i nadogradnjom ključnog hardvera i softvera. Na konferenciji kineski startup Uni3 Robotics predstavlja svog laganog humanoidnog robota G1, pokazanog u maju i sada puštenog u masovnu proizvodnju. Ono što ga izdvaja od drugih humanoidnih robota je njegova iznenađujuće niska cena od 99.000 juana, što je oko 13.880 američkih dolara. Čak riža od Teslinog Optimusa, koji iznosi oko 20.000 američkih dolara. Kompanija iz Centra za inovacije humanoidnih robota u Chengdu u jugozapadnoj kineskoj provinciji Sichuan predstavlja robota koji može da razlikuje cilindar od kockastih predmeta i jestive od nejestivih materijala, oduševljavajući posetioce svojom neverovatnom karakteristikom. Gledali ste Dnevnik O kanala. Više informacija svakako potražite na našem portalu oslobođenje.ba. Doviđenje.